Organizator novinarske olimpijade je agencija L, koja zajedno sa udruženim radio stanicama Srbije već 4 godine uspešno organizuje ovu manifestaciju. Medijska kuća Čačanski glas na olimpijadu je poslala ekipu od 24 člana, koji će se takmičiti u mnogim disciplinama. Kako su i prethodnih godina u Turskoj i Grčkoj ostvarili izuzetne rezultate, očekuju da će se ovog puta vratiti sa velikim brojem medalja, ali i sa lepim utiscima i novim prijateljstvima. Nije poenta svega toga u medaljama i u nekakvim olimpijskim sportskim uspesima. Nama je bitno da se sa našim kolegama družimo o nedelju dana, da razmenimo i nekakva naša iskustva za sve ono što nam predstoji u narednom periodu, a mnogo toga očekuje sve medijske kuće. I ono što mi je posebno drago jeste da je ovo prva medija olimpijada na kojoj će učestvovati kolege iz bivših Republika Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i posebno mi je drago da učestvuju kolege sa Kosova, zahvaljujući sponzorstvu Ministarstva za kulturu i medije. I ove godine tim Čačanskog glasa predstavlja najbrojniju ekipu koja će sigurno zabeležiti značajne sportske uspehe. Kao prvo sigurno nagrada puno da donesemo, da obradujemo naše Čačane, ipak ovo je opštinska televizija, idemo zarad naših sugrađana, a drugo sigurno lep provoz, znači garantujem da ćemo se lepo provesti i donećemo puno lepih utisaka u naš grad. Ne znam šta bi trebalo da očekujemo, osim nekog pozitivne energije, lepog raspoloženja i naravno mi smo inače jedan dobar tim, Radio Čačak, Televizija Čačak i Čačanski glas. Te prema tome samo može da nam bude lepo i da se sa takvim osjećanjima i vratimo. Neka pobedi ko je bolji, a gledajući prošlogodišnje iskustvo, osvojit ćemo dosta medalja, ja se nadam. Da se provedemo, da uživamo, da se takmičimo, da bude sve najbolje. Možda neke takmičarske discipline u kojima ćete pokazati sve sposobnosti? Pa možda bude nešto, nismo još odredili šta. Pa Boga mi očekujemo mnogo toga. Prvo mislimo otko zna da se oženim na olimpijadi, a posle ćemo vidjeti šta ćemo dati. Postoje neke takmičarske discipline koje su ti bliske, kojima ćeš pokazati svoje sposobnosti? Najbolja disciplina u kojoj sam, to je bacanje pogleda u dalj. Raznovrstan van takmičarski program obuhvatit će bogate sadržaje, između ostalog izlete, posetu mnogim kulturno-istorijskim znamenitostima Bugarske, kao i druženje sa kolegama.